Za privremeno rođene bebe u Republici Srpskoj kupljen je laser kojim se liječi retinopatija. Koliki je značaj ovog aparata, reći će nam predsjednik Udruženja roditelja privremeno rođene djece Mrvice Republike Srpske, gospođa Danka Mirjanić. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa može se slobodno reći da je ogroman i veliki značaj kako za djecu iz Republike Srpske, tako i iz čitave Bosne i Hercegovine. To je aparat laser i oftamoskop prve generacije kompanije Iridex iz Amerike koji koriste klinike dječje klinike očne u Beogradu, u Novom Sadu i u Ljubljani. I ogroman je značaj iz prostog razloga što naša djeca koja još uvijek nisu zrela za samostalan život i izlazak sa intenzivne i poluintenzivne njege neće morati da putuju za Beograd ili za Novi Sad, eventualno Zagreb, na te tretmane koji su bukvalno hitnog slučaja kada dođe do razvoja retinopatije u određenom stadijumu. Tako da je aparat od velikog značaja. Ono što je također značajno jeste to da na kliničkom centru Republike Srpske zapravo imamo doktorku koja će se baviti koja se zapravo već bavi praćenjem retinopatije, ali će se uz pomoć ovog aparata i uz pomoć doktorice Ane Oroz, koja je začetnik kompletne ove terapije i samih tretmana na prostoru bivše Jugoslavije, čak i šire, uz njenu pomoć ona će zapravo djelovati i laserske zahvate te raditi u Banja Luci, tako da će sva djeca iz Bosne i Hercegovine zapravo u okviru naše države imati priliku da se liječe i da se spriječi slepoća. Koliko se često pojavljaju retinopatije kod prijevremeno rođene djece? Pa dosta djece u principu prođe kroz to, manje više sva djeca koja budu u inkubatoru neki duži period podložna su tome, jer sam kiseonik koji se daje da bi djeca preživjela, odnosno izborila svoju bitku za životom, daje posledicu, tako reći, oštećenja vida ili razvoja retinopatije i samo to rođenje djeteta prije vremeno zapravo zaustavlja u datom momentu razvoj djeteta koje je nedovoljno razvijeno i samim tim procesom i nastavkom daljnjeg razvoja nakon adaptacije na inkubator dešavaju se ti neki procesi u samom razvoju djeteta, što svakako često zahvata i oko. Sad procentualno od recimo 10% ukupno rođene djece u odnosu na 10% prijevremeno rođene djece na ukupan broj rođene djece, ne mogu vam reći koji je postotak s retinopatijom, ali manje više sva djeca koja budu u inkubatoru prati se taj proces i onako priličan je broj koji odlazi na zahvate. Koliko je sredstava izdvojeno za kupovinu tog aparata i na koji način ste uspjeli obezbediti sredstva? Ovako, aparat je koštao 92.050 maraka. Mi smo već početkom oktobra krenuli sa kampanjom i tokom novembra smo isto pratili kampanju gdje smo se obraćali raznim privrednim društvima, znači firmama, pojedincima kroz humanitarni broj, zatim lokalnim zajednicama, ministarstvima, predsjednici Republike i tako dalje. I zaista smo kroz tu kampanju mi kao udruženje kupili ukupno 43.000 maraka, znači u kojoj je donaciji i iznos predsjednice Republike, a onda smo zajedno uključujući i humanitarnu večer i tokom humanitarne večeri zapravo smo imali susrete sa predstavnicima vlade, nakon kojih susreta je zapravo usledio poziv premijera da dođemo na sastanak gdje smo mi definisali šta je to, eventualno šta još očekujemo. Mi smo procijenili da je to negdje oko 45, eventualno 50 hiljada maraka da mi možemo da skupimo, što se zapravo i pokazalo tačnim jer se taj iznos sveo na 43 hiljade sve ukupno i premijer je tog momenta obećao da će nam pomoći sa iznosom od 50 hiljada maraka i do 19. decembra mi smo zapravo ta sredstva već imali na našem računu i do kraja godine su sredstva za nabavku aparata bila i uplaćena tokom 2019. Udruženje Mrvice do sada je realizovalo brojne aktivnosti. Šta je ono što je potrebno u narednom periodu i šta planirate da uradite? Pa mi ćemo u narednom periodu svakako analizirati sa kliničkim centrom šta je to što je potrebno za prijevremeno rođene bebe. Imamo nekoliko ideja, ali dok ne definišemo šta će to biti u sljedećoj akciji, ne bih iznosila ništa dok se ne usaglasimo. A s druge strane i ova situacija sa koronom, ne znamo kako će se dešavati, pa nismo sigurni u kojem pravcu ćemo krenuti. Ono što je nama kao udruženju veoma bitno jeste također da smo prošli jedan projekat kod jedne od renomiranih banaka u Republici Srpskoj i na svjetskom nivou. Kroz taj projekat koji se zove Čarobni mrvičasti svijet zapravo smo dobili sredstva za realizaciju projekta i ići ćemo u tom pravcu. Već smo krenuli sa pripremama
slikovnice koja će opisati zapravo prijevremeno rođenje, tegobu koju prolaze, ali opisati djeci od 7 pa neki 10-15 godina, zavisno kako je, koje je dijete i u kom pravcu će to ići. Tako da to je neka, tako reći, nešto što smo već definisali, što radimo, i kroz taj projekat zapravo ćemo imati razne radionice sa djecom, prijevremeno rođene djece, naravno ako žele i braće i sestre da se uključe, svakako su dobrodošli, tako da imamo taj jedan projekat koji je već u realizaciji i u pripremi, a za humanitarno veče i ove drugo mi se nadamo da će se uslovi steći, da se to ipak može i ove godine organizovati, ali tu smo da radimo i da čekamo situaciju kakva će se realizovati. Evo, govorimo na koji način da se pomogne prijevremeno rođenim bebama, međutim na koji način pomoći njihovim roditeljima, da li postoje neke aktivnosti koje se provode u tom smjeru? Pa mi imamo pomoć roditeljima, pogotovo majkama koje se trenutno nalaze na Univerzitetskom centru Republike Srpske. To je psihološka podrška koja, evo, već s ponosom mogu reći, traje 3 godine. Nažalost, trenutna situacija je takva da je to obustavljeno zbog same situacije pristupa na klinički centar, pa naša psiholog Mira nije u mogućnosti da pristupi majkama, ali svakako mi naše roditelje pozivamo i oni koji su van bolnice da se jave, da se obrate udruženju ukoliko smatraju da bi im jedan taj psihološki razgovor prijao, jer to zaista mi smo kroz formiranje udruženja i razgovor jedna između drugih shvatili da je to zapravo bilo nešto što nama svima nedostaje. Čak i danas kada su djeca odrasla, recimo, gdje imaju 4, 5, 6, 7 godina, imamo sad već i školaraca od ove strukture u udruženju koja je zapravo formirala udruženje. Ponekad shvatimo da nam možda postojete neki pozadinski strahovi zbog samog tog prijevremeno rođenog rođenja, tako da pozivamo sve naše roditelje da nam se jave ako smatraju da im treba razgovor, da se obrate u udruženju i mi ćemo svakako organizovati to. Ono što je još potrebno za rad udruženja jesu prostorije i mi smo aplicirali za udruženje od javnog interesa, očekujemo odgovor, mislimo da smo dovoljno uradili da možemo ući u razmatranje oko toga, ali to je upravo u proceduri. Tako da ukoliko bismo dobili ta sredstva, išli bismo na to da se u Banja Luci iznađe prostorija gdje bismo mogli da radimo sa našim roditeljima, sa našom djecom, da to opremimo i osposobimo u funkciju koja nam zapravo je potrebna. Koliko uopšte imate sad trenutno članova udruženja? Pa mi imamo zvaničnih članova 115 koji su se papirološki učlanili u udruženje, međutim na neformalnim grupama na Facebooku i naših pratilaca zapravo imamo veoma mnogo. Na toj zatvorenoj grupi ima oko 500 članova. Sad, negdje su to ljudi koji možda se stide, možda jednostavno naša psiha je čudo i onako da se malo opustimo, ali zapravo 115 članova je zvaničnih, ovo ostalo znači su sve, tako reći, u neformalnoj grupi, ali mi kad pozivamo naše mrvice da se priključe u nekoj akciji i kad radimo, znači nebitno je da li su se učlanili zvanično ili su prijevremeno rođene djeca, uvijek mogu da nam se priključe i oni koji se pomalo stide da se učlane u udruženje. Znači činjenica je u suštini da se veći broj svake godine je prijevremeno rođene djeca. Jeste, činjenica je, znači to je na svjetskom nivou 10%, isto tu statistiku pratimo i mi, međutim iz mjeseca u mjesec se desi da nekad bude i više, nekad manje, tako da baš na preskonferenciji u Vladi Republike Srpske neki dan načelnik klinike je rekao da taj broj zapravo i raste. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i srećno daljem radu. Hvala i vama.